Sve radne jedinice ostvaruju svoje planove, ono što im je plan i program zadato. Neki su finansijski bolji, neki slabiji, ali kažem, kada se gledamo celu firmu, eto, vidite da imamo preko 19 miliona dobit. Najbolja radna jedinica, ona koja ostvaruje najveći prihodi, to je radna jedinica higijene i čistoća, dakle najviše sredstava se prihoduje od iznošenja smeća, to su poslovi koje radimo i naplaćujemo direktno od građana. Jedan deo je budžetskih sredstava, dakle ono što radimo za građana, naplaćuje se iz budžeta i... Ali tu su verovatno i najveće ulaganja, s obzirom na... Da, da, tako je, to je velika radna jedinica, ona u svom sastavu ima oko 70 radnika, dakle nešto malo od polovine firme. Skoro sav vozni park je vezan za tu radnu jedinicu, dakle svi autosmećari, čistilice, cisterne za pranje ulica, kamioni, to je sve mehanizacija koju najviše koristi ta radna jedinica.